Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 35. ajeta u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: وَكُنَّا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَقُلَا مِنْهَا رَقَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. I rekao smo: o Ademe, nastanite se ti i tvoja supruga u džennetu i jedite gdje god zaželite i nemojte se približavati ovom drvetu pa da budete od onih koji su sebi nepravdu učinili. Okunna ja Adem uskun. I rekao smo: o Ademe, nastani se, nastani se. Ove riječi je uzvišeni Allah azzawajal rekao nakon što je Iblis odbio da učini seđdu Ademu, da se pokori svome gospodaru, i nakon što je proklet zbog toga, pa je nakon toga, znači, rečeno onda Ademu da boravi u džennetu. Uskun, glagol sekene, znači nastaniti se. Nastani se u džennetu ti i tvoja supruga. I seken je nazvan tim imenom stan ili nastamba, zato što se čovjek tu smiruje. Sekene jeskunu znači stanovati, a sekene glagol znači smiriti se. Pa ti se smirio na tom mjestu i stanuješ. I zato je nazvan, nož je nazvan sikin od istog glagola, zato što umir, on umiri koga? Životinju. Kada je prekolje, ona se umiri nakon toga. I nazvan je miskin miskinom zato što je šta? Zato što je miskin. Zato što je ovaj čovjek koji ne pravi probleme, ne pravi belaje, miran, poučen, kaže se miskin, vidi ga miskin. Jer danas ko pravi belaje na zemlji, jel naprave miskin? Nego prave, jel tako, oni koji prave, nećemo ispominjati. Pa je od tog glagola, znači došlo, pa je nastani se, znači u džennetu, smiri se, znači u džennetu, da ti to bude tvoja, tvoje nastavno. Stanu. Uskun. U ovoj riječi uskun je išaret ili naznaka da Adem, alejhiselam, neće vječno boraviti u džennetu tim ulaskom u džennet. Stanuje. Jer čovjek kada negdje stanuje, to nije njegovo vlasništvo, nego je nastanjen tu do određenog roka. Dokle će to biti, ovisno o okolnostima. Ali nije, znači, nije tu vječni boravak, jer to čovjek ne posjeduje. I zato u Kur'anu nema ni jedan ajet u kome se kao nagrada vjernicima spominje stanovanje u džennetu. Dobro me slušaju. Neko ode odavde i da kaže nema dženneta za džennetu. Nema nagrade stanovanje u džennetu, nego je za nagrada lehum džennatun teđriminta. Njima pripadaju dženneti. Ovaj lam u arapskom, lehum, lam, to je, to kažu lingvističari, da je to lam u temlik, da je to lam za posjedovanje. Ti posjeduješ šta? Džennet. Hoćete neko istrati tvoga stana? Znam, ne moj biti siguran nikada. Međutim, tvoje nešto, kada je tvoje vlasništvo, ti si u stanu i ne možete niko istrati odavle, jer je to tvoje.
I zato se kaže njima pripadaju dženneti. Znači njihovi će biti ti dženneti, gotovo kada je tvoj, onda nećeš više izlaziti. Ali ovdje se kaže stanuj Adem u džennetu. Nastani se. Dokle? To je drugo. Pa je, znači došlo ovdje da će Adem da se nastani u džennetu. I još jedan dokaz da Adem neće vječno boraviti u ovome džennetu, neće vječno boraviti u ovome ulasku u taj džennet, jesu riječi uzvišenog Allaha, ona takreba hadi šeđarate, i nemojte se približavati ovome drvetu. Kako je to dokaz da neće vječno boraviti? Dokaz je zato što tu ima zabrana. A čovjek kada uđe u džennet stalnim ulaskom, završni, nema nikakve šta. Zabrane ograničenja. Sve što mu duša poželi, tu je. Neće mu nikad biti kazano, ovo smiješ, ovo je dženecka zabrana, nema zabrana. Niti čovjeku na um pasti nešto, da čini nešto što bi eventualno moglo biti zabrano. Neko je znači dozvoljeno mu da čini i ono što mu duša njegova bude poželjela, njegove oči, to će imati. Pa je nagrada, odnosno boravak u džennetu u kome nema zabrana je onaj završni ulazak u džennet kada nakon njega više nema ulaska. Nema izlaska i nema ulaska. A to je znači na sudnjem, a to je na sudnjem danu. Pa je ovdje, u ome ajetu je išaret na dva načina da Adem neće tim ulaskom ostati šta? Vječno u džennetu. Neće ostati vječno. I to je preciznost kuranskog govora. Znači da svaka riječ ima, moglo se reći nešto drugo, mimo ovoga glagola da dođe nešto. Ali bi dalo drugo šta? Drugo značenje. A to nije, znači ciljano, nego je došlo, znači ciljano, spomenuta je riječ sekene. Znači da ukaže da će jednoga dana Adem izaći iz dženneta, u tom slučaju, a čovjek, kaže učenjaci, kada nekome nešto da pod zakup ili da stanuje negdje, to ne postaje kod većine učenjaka njegovo vlasništvo, nego ima pravo, onaj komu je to dao kao zakupninu, da ga uvijek odstrani dok istekne vrijeme ili prije toga ako se nagode i slično to. Neće postati znači njegovo vlasništvo. Pa Adem ulaskom u džennetu više nije njegovo vlasništvo, znači može izaći iz dženneta, pa kad drugi put uđe u džennet, e onda je to vječni ulazak nakon koga nema izlaska. Nakon koga nema izlaska. Ente ozeuđuk. Stanuj ti i tvoja žena. Ti i tvoja žena. Ovo ukazuje na bliskost supružnika i bračne veze. Ibn Abi Hatim al-Razi je zabilježio u svome tefsiru od Ibn Abbas da je rekao, kaže, stvoren je Adem od zemlje, a stvorena je Hava od Adema. Hava je stvorena od koga? Od Adema. Kaže, pa je razum Adema zaokupirala zemlja. Od čega je stvorena? A razum Have je zaokupirao Benu Adem. A razum je zaokupirao koga? Have Benu Adem. I ako danas pogledate muškarci kada sjede, o čemu pričaju? Da, tako, trgovina, biznis, poljoprivreda. Znači, veže se, za zemlju je vezano, je li tako? Ostavite ove što pričaju, je li tako? O ženama. A svaki 10 godina se jedan oženi. Uglavnom, muškarci pričaju o čemu? Pričaju o biznisu, razvijel tako, turisti, ne turisti, pokrenuti ovaj biznis, onaj biznis ima mogućnost, ta ima ta. A žene kada sjedu, o čemu pričaju? O muže. Moj muž je takav, mogao bi ti bolje se malo potruditi. Ne znam, o djeci priča. To je njena priča. Muškarci imaju svoju priču i vraćaju se na osnovu. Je li tako, iz koje je stvorena? A tako i žene. Jer ona je stvorena od koga? Tako Ibn Abbas rekao,
Naravno, Ibn Abbas je rekao samo ovo prvo, drugo je naš tefsir. Ne pripišemo Ibn Abbasu. Je Allah anu nešto. Znači, ovdje je došlo šta? Uskun ente o zeuđuke. Stanuj ti i tvoja žena. Stanuj ti i tvoja žena. Ovo je ponovno ente, ti. A ne može se kazati stanuj i tvoja žena. Tako se ne može kazati u arapskom jeziku. Stanuj i tvoja žena. Nego smo morali reći stanuj ti i tvoja žena. Pa je ovdje znači došla šta? Potvrda. Pa je ovdje došla potvrda. Stanuj ti i tvoja supruga. Ne je dozvoljena stvar, tako govorim samo u arapskom pjesništvu, kad je pjesništvo nešto, jer pjesništvo je elastičnije po pitanju jezika i po pitanju pravila. Stanuj ti i tvoja žena. Može se kazati zeuđ za ženu, a može zeuđe. Sa onim te na kraju i bez harfate. Može se kazati jedno i drugo. Jer je poslanik, sal sal nam je jedne prilike izišao je napolje. Pa je bio sa jednom svojih žena, pa je prošao na vjerodostojno predanje u Sahihajnu da je to bilo, da je to bila Safija bintu Huje, radijallahu ta'ala anha. Pa je prošao jedan čovjek pa mu kaže, sačekaj ti. U drugoj spredni rodi su dvojica bili. Da su nije dvojica bili. Pa je rekao, kaže, ovo je Safija bintu Huje. Pa kažu, subhanallah, Allahu poslaniče. Ako bi sumnjalo nekoga, ne bi sumnjalo tebe. Kaže, šetan kola, čovjekovim tijelom kao krv. Pa se u toj predaji kaže hazihi zauđeti sa teom zauđeti. Ovo je moja žena. A može se kazati Ajšeta, Ajšetu, zauđu nebiji sallallahu sallam. Pa znači imamo dva načina izgovora riječi supruga u arapskom jeziku. Hawa je nazvana tim imenom zato što je stvorena od Adema. To je došlo od Haj, Hawa, od Haj, a Haj je živ, jer je ona stvorena od Adema, pa je zbog toga nazvana Hawa. Došlo u Israilijatima da su meleki došli, da su pitali Adema o Havi, htjeli da ispitaju jedno i drugo. Pa su ga pitali, kažu, voliš li je? Kaže, volim. Pa su ošli pitali nje, kaže, da li ti voliš Adema? Kaže, ne voli. A kaže, u njenom srcu od ljubavi ima puno više nego u srcu Adema prema njoj. Ali je kazala šta? Kaže, ne volim. Pa kažu da je žena bila iskrena sa, ikada sa mužem, bila bi Hava sa Adem. Ili da je Adem, da je Hava bila iskrena sa Adem, bila bi žena da je iskrena sa mužem. Tako? Ovo je Israilijati, ovo nije potvrđeno. Ove predaje, niti ih poričemo, niti ih šta? Potvrđujem, ni jedno ni drugo. Nego kažemo, Allah zna. Jer oni nisu ni potvrđeni, negira našim šerijatom. Međutim, to je priroda žena. Tako, kaže, samo da ga ne vidi. Samo da ga moje oči ne vidi. Ma samo neka ide kud hoće, neka go, da čuje napolje, izišu da je pratio kaznu, zaplakala. Ne kazio, saobraćeno, prekršaj da napravio, da ga je trnu. U boka, zaplakala. Ali ne, nego mu daje šta? Daje mu uvijek na kaškicu. Neće da se otvori. To je priroda žene. Neće da se otvori kao muškarac, odmah on sve što ima, on istrese to na gominu. Odmah. U žene to nije tako. Žena to radi drugačije. Ona razmišlja dugoročno. Jer problem je kod muškaraca. Muškarac kada govori, on priča i on voli da bi dobio. A žena, ona daje sebe da bi bila voljena. I to je razlika između muškarca i žene, ili da kažem između hijene i žene. On priča, tako govori, med mu su usta curi. A u stvari to radi samo radi jednog cilja, da bi dobio. Bilo da se oženi, bilo da je. A žena, kada sebe daje, ona sebe daje viskinka da bi bila voljena. Pa kaže ovdje Hava šta, kako došao i sa Elijatima, kaže, ne volim ga. A u stvari kaže u njenom srcu puno više ljubavi prema njemu nego u njegovom prema njemu. Kaže Ibn Mes'ud, Ibn Abbas, da je Hava stvorena
a da je Adem, ali sam zaspao u džennetu, pa je vidio pored, nakon toga je vidio pored sebe stvorenje. Kaže, ko si ti? Kaže, ja sam tvoja žena. A kaže da je stvorena bez bola, da on nije osjetio bol nikakav kada ona stvarana od njega. Kaže da je osjetio bol, ne bi je volio. Ne bi osjećao, znači, ovaj ljubav prema njega. Kaže, dobro, kaže, ja sam stvorena, kaže, od tvoga kratkog, od tvoga najkraćeg rebra s lijeve strane. De. Kaže, od toga sam ja stvorena. Tako je došlo opet u Israilijatima, znači, kaže da bi ti stanovao ovaj u meni, znači da bi se smirio uz mene i da bi imao prijatelja životnog saprotnika. I u tome smislu je ajet koji uzvišen Allah kaže uvalladhi halakakum min nefsim vahidatin uvalladhi halakakum min nefsim vahidatin wa dja'ala minha wa halaka minha ili dja'ala minha za uđaha li jeskuna ilaiha i ono se stvorio od osobe jedne i od nje i od nje njegovu drugu stvorio da bi se uz nju smirio. I ulema kaže da je žena onako kako je stvorena. Ona je stvorena od rebra. I ako je čovjek koristi takvu, a kaže rebro je najkrivlji, njegov dio je njegov kraj. I ako je koristi kao takvu, koristit će mu. A ako je pokuša ispraviti, slomit će. A njen lom je talak. Okesruha talakuha. Lom, znači žene je talak da joj se da. Jer nakon toga žena neki način ostaje na cjedilu i ostaje igračka žena nakon razvoda u često slučajeva, naročito danas u arapskom svijetu, postaje igračka u rukama hijena, koje smo spomenuli. Nakon razvoda njena vrijednost je upola manja ili više od toga i onda nakon toga se poigravaju sa muslimankama kao da ona gubi svoju čednost i svoju čast nakon što je dobila razvod braka. Pa žena nikada neće biti onako kako bi čovjek volio. Nego mora, znači, imati razumijevanja prema ženi, prema njenoj prirodi, a naročito mora imati razumijevanja prema ženi kada je u hajcu. I tu veliki broj muškaraca griješi i najviše problema nastaje u braku dok je žena u ciklusu. Ona je u ciklusu u posebnom stanju, krvari, to je vid bolesti, ako možemo tako kazati, iako s medicinskog aspekta nije to možda bolest. I razdražljiva je, ljuta je, lahko se iziritirati je lahko, ne znam, lahko reaguje, a on nema razumijevanja šta joj je. Ne zna što se dešava. I onda tu nastanu problemi. I onda se ti problemi preslikaju i na period kada je čistoća, i eto, ne, to ne ide tako. Čovjek mora, znači, imati razumijevanja kada je žena u vremenu ciklusa. Naravno, hadis u kome se kaže da je Hava stvorena od krivog rebra. Taj hadis nije ispravljen. Ono što je došlo u dva sahiha je da je Hava stvorena od Adle. Da je stvorena od Adema. Da je stvorena od rebra Ademu. Da. Ali krivog rebra ne. Nije tako rečeno u hadisu. Taj hadis o krivog rebra, to je zabilježio, imam Tabarani u svojom srednjem muadžemu i zabilježio ga isto tako Haris ibn Usame u svojom Musnadu, ali po svemu sudeći taj hadis je dajiv. On se ne podudara s onim što je spomenuto dva sahiha i ostalim, znači, hadijskim zbirkama. Pa ne kaže se stvorena je žena od krivog rebra, nego je stvorena šta? Nego je stvorena od rebra. Mar'atu khuliqat min dil'a. Dil'a je rebro. Ali krivo nije spomenuto u hadisu. Ti nemaš pravo šta doći i nešto ti dodao to. Kao hadis el mu'minu lil mu'min kel bunjanil mersus je šuddu ba'duhu ba'du, da je šta? Da su vjernike vjerniku kao zdanje, jedan drugog podu. Mersus je došlo u Kur'anu. Nema u hadisima mersus. U hadisu je došlo el mu'minu lil mu'min kel bunjan je šuddu ba'duhu ba'du. Vjernik je vjerniku kao zdanje, jedan drugog podupiru. Nema to mersus, to čvrsto, nije spomenuto hadisu. Nemaš pravo ti doći šta? Da ti dopunjavaš hadis. Hadis je takav i ciljano je došao takav i ne može drugačije biti nikak. E tako isto šta i ovdje. Znaš što to dopunjavanje pravi je posebno problem.
I pored toga što je tako, a, žena može muškarcu pomutiti razum kao niko drugi. Došlo u hadise Busejda al-Hudrija da je poslanik, sam se rekao, kaže, ma ra'aytu min naqisati aklin wa din, kaže, nisam vidio da neko ko ima krnjavu pamet i vjeru, ezhebe li lubi ar-ređulil hazimi min ihdakum, kaže, da može više pomutiti razum odlučnom čovjeku, kaže, od jedne od vas. Pa ne pomuti osobu nekakvom behutu. Razum, nekakvom behutku i ništa. Ne, nego odlučnom čovjeku, čvrstom, njemu pomuti razum. Pa šta je onda ako nije takav? Pa je uzvišen je Allah, znači, stvorio Havu na ovaj način. I pokušaj da se to izbjegne, bojeći se da ne prigovori neko sa zapada, da ne dođe ukor, je li tako? To je kompleks. Da se ti bojiš kazati ono što je Islam potvrdio i što je Islam rekao. Naravno, u Fesini se razilaze ovaj boravak u džennetu. Jer je ovo bio boravak da je u njemu Adem obavezan i zadužen, ili je ovo bio boravak počasti i poklona od uzvišenog Allaha, dara njemu, u tome je razilažen. Taj boravak kada je Adem ušao u džennet. Je li to boravak uživanja i dara, ili je boravak u kome je on došao tu da ima obaveze koje treba da ispuni? Pa oni koji kažu da je boravak dara, oni se vežu za dio ajeta u kome uzvišeni Allah kaže وَكُلَا مِنْهَا i jedite od dženneta odakle hoćete. Je li jelo i piće obaveza ili je to nagrada, dar? Šta je? Nagrada, dar, nije to obaveza. A oni koji kažu da je ulazak u džennet ovdje obaveza, oni se služe dijelom ajeta u kome uzvišeni Allah kaže وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ شَجَرَةً, nemojte se približavati ovome džennetu, pa ima ovome drvetu, pa ima zabrana. A je li zabrana dar ili je obaveza? Znači, teklif, obaveza. Znači, obaveza da se ne smiješ približavati, a tako, koju moraš ispuniti, znači, moraš izbjegavati to. Pa se tu mu fesili, znači, razilaze taj boravak, šta je sam po sebi, je li, možda to nije od vitalne važnosti. El dženne. Uskunente u zeuđu kel džennete. Boravite u džennetu, ti i tvoja žena. Džennet u arapskom jeziku je bašća. I bustan je bašća. I hadika je bašća. Sve su bašće. Međutim, džennet, da bi se nešto nazvalo džennetom, mora u sebi imati palme i mora imati lozu, grožđe. Ako nema toga, nije džennet. A hadika je nešto što ima džennet koji, ili vrt koji ima ogradu, ili zid. A bustan je džennet ili vrt koji nema čega. Nema ograde. Pa kad kažeš prodajem ti ovaj hadiku, ja znam da ti imaš, mora biti ograđena. Mora se znati koliko je moje. I ne možeš me dovesti i kazati ovo je hadika, pa kaj, gdje je ograda? Kaj, pa nema ograde. Pa nije onda to hadika, to je bustan. To je nešto drugo. Stanuju u džennetu. Naravno imamo mišljenje kod Mu'tezila i kod Kaderija da je ovo stanovanje bilo u džennetu koje je na zemlji. Džennet je ovaj u kojem je stanovao bio gdje? Nije ovo džennet vječnosti u koga će vjernici ući. I oni imaju dokaze za ovo o čemu šta govori. Oni imaju dokaze. Prvi dokaz je da uzvišeni Allah kaže la labun fiha wala tafsim. Kaže, u džennetu nema praznih besjeda i nema pobuda na griješenje. I uzvišeni Allah kaže la yasmauna fiha lagwan wala kizaba, i u džennetu neće slušati beskoristan govor i neće slušati laž. A jesu slušali laž? Jesu. Slušali su laž od šejtana. Tako.
I nema pobuda na griješenje. Kako si ti mogu, Adem, kaže uzvičan Adem, u džennetu nema griješenja, a Adem šta? Adem učinio grije. I kaže uzvišeni Allah, la yasmauna fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. I neće u džennetu slušati beskoristan govor, niti će činiti griješenje, niti griješan govor, niti, osim samo će slušati mir, mir, selam, selam. A ovi su slušali šta? Griješan govor, koji je posticao na grije. I uzvišeni Allah kaže, oma hum min habi buhređin. I nikad iz dženneta neće biti izveden. Ko uđe u džennet, neće šta. Taj, siguran si nakon što uđe šta? Što vrata i džennetska ostane za tebe. Tad si siguran od bilo kakvih iskušenja. Kako je onda Adem mogao izići, uzvišeni Allah kaže, neće izaći. I kažu, džennet je svetost, sve to stvorenje Allahovo. Kako može u svetom stvorenju biti griješenja, kako može biti nepokornost i tako dalje. Pa kažu, ne bi šeitan mogao imati utjecaja na njih da je to bio pravi džennet. Pa vidimo da imaju šta? Imaju argumente. I kada došao oni, kada ti govorio, tu rekao, ja ne znam šta ova naša olema, kako razmišljaju oni? Kad i to tako lijepo sve dokažu. A to batel. To je batel. To što oni govore, to mišljenje je batel. I sve što ne uklapa se u ono što je ehlu sunnet, znači mišljenje koje zastupa, našto kao konsensus, to mora biti batil definitivno i ne može biti ispravno. Dobro. I kažu oni, kako je dozvoljeno, kaže, da Adem, pored svoga razuma punog, da u džennetu traži drvo vječnosti. Da u džennetu traži drvo vječnosti, a kojom u džennetu džennet vječan. Što će mu drvo vječnosti da jede sa njega, a kojom u džennetu koji je šta? To ti ništa ne koristi. Ja sam onako, što će mi nešto što je vječno, jer kad sam sam po sebi tako vječan i ostajem, jeli, u džennetu koji je vječan. Uzvišeni Allah ovdje kaže el džennet. Sa određenim članom. I tačno se zna na šta se šta. Misli se, sa određenim članom je došlo taj džennet jedan koji se zna i koji je poznat. I čovjek kada digne svoje ruke gospodaru i traži džennet gdje? Da i lič dole negdje traži ograđeno nešto. Traži džennet koji je džennet vječnosti, ne traži drugi. I čovjek dokaže, Allah ti dao džennet, ući ćeš u džennet. Da neko zna da govoriš, spominješ mu nekakav džennet dole, baču nekakav vrt, možda bi fizički se razračunao s tobom. Zna se šta se kaže i riječ dok se kaže džennet, el dženne, misli se na šta. Na tačno određeni džennet koga uzvišeni Allah stvorio, džennet vječnosti, koga je stvorio za vjernik. I kada je Musa a.s. Adema sreo i kaže ti si izveo, kaže svoje potomstvo iz dženneta, kaže ahrečte zurijeteke minel dženneti. Opet sa određenim članom. Nije mu Adem rekao, pa Musa, kako tako govoriš? Pa to je bio džennet onako na zemlji. Evo je ponovo živjen u džennetskom, je li tako u džennetu? Ne. Nego nije se Adem protivio. Kaže, zašto me koristi zbog nečega što mi je Allah propisao prije nego što je stvorio nebesa i zemlju? Pa se radi o čemu? Adem nije se protivio da se radi o džennetu i da je Musa a.s. mu rekao, izveo si svoje potomstvo iz dženneta. Jer se tvoje potomstvo razmnožavalo gdje? Na zemlji, a nije u džennetu. Pa nije se bunio Adem, pa je riječ ovdje džennet sa određenim članom i definitivno se misli znači na džennet vječnosti. Dobro. Oni kažu da u džennetu nema spomenuto, nema slušanja ovoga, nema slušanja praznog govora, nema griješenja. To je tačno. Nema, ali nakon konačnog ulaska u džennet na sudnjem danu, tada džennet poprima jednu posebnu šta? Formu i dimenziju i mjesto. A to je da je nakon toga nema, znači, više nikakve iskušenja i nema ispita u džennetu. Pa u džennet mogu, čak evo, sunnet kažu da u džennet meleki ulaze u džennet, izlaze iz dženneta i kad god dođu sa vrata, ako selam je tako džennet li, izražavaju im dobrodošlicu. Pa kažu, to je sve moguće, poslanik je sa osam bio u džennetu na Isra i Mi'rađu. Jer ušao u džennet, izašao iz dženneta?
ušao u džennet, vidio, izišao je džennet, došao je obavijestio nas šta je vidio. I ušao je, nije ušao svojim, nije to bilo ništa u snu, to je bilo svojim, svojom dušom i svojim šta? Tijelom, da je naš poslanik sva bio u džennet. Ali to taj ulazak u džennet, je li on vječni ulazak i trajni, konačni? Nije, to je ulazak u džennet radi određene potrebe, da vidi, da nama prenese šta ima u džennetu. Kao što je Adem ušao u džennet jedno vrijeme, pa je nakon toga izveden iz čega. Pa ne možeš dokazivati, ako dokažeš ovim ajetom, وَمَا هُمْ مِنْ هَبِ مُحْرَجِينِ, oni iz dženneta neće biti izvedeni. Moraš odmah poreći šta? Događaj mi je rađa i ulazak poslanika sa osam u džennet. Pa iz zla u zlo. U zlo. Pa je, znači, moguće da čovjek, isto tako ovo što se kaže, džennet je svet, sveto nešto u tome, ne trebalo biti više. Pa na zemlji mi imamo svet, sveto, ono što je sveto. Uzvišeni Allah je benu Israil uveo u svetu zemlju, tako. Udhulu l-ardal muqaddesete allati kateba Allahu lekum. Uđite u svetu zemlju koju vam je Allah propisao, jer su griješili u njoj. Najviše što se može griješiti. Pa ne mora zaštiti šta, da mora biti nužno, da nema griješenja u nečemu što je sveto, pa mi u svetoj zemlji danas vidimo da ima i nepokornost, da ima i kufra, da ima i širka, da ima ateizma, da ima svega onoga s čime uzvišeni Allah nije zadovoljan što je zabranio svojim robovima. Čak spominje Ibn Battal da neki učenjaci Ehlu Sunneta kažu da je Ehlu Sunnet složan jedinstveno u mišljenju da se ovdje radi o džennetu kome? Vječnosti. O džennetu vječnosti koga je uzvišeni Allah stvorio, znači svojim odabranim robovima. Pa kažu, ali kako kažu Adem može tražiti, šta? Što će jesti sa drveta vječnosti, nakon što ga je šeitan govorio da je to drvo vječnosti, je li tako? A ako je u nečemu što je vječno? Dobro, mi im kažemo ovako. Isto pitanje ćemo imamo postaviti. Kako je logično da Adem, pored svoga razuma i mjesta koje ima kod Allaha, kako da traži da u kući prolazno jede nešto što je vječno? Zna da je to prolazna kuća, to ne može ostati vječno. A koja je to kuća? Gdje? Biće kahva posle predavanja. Sad budite sami. Gdje je? U džennetu. Na zemlji. Pa kažemo da mu Mu'tezile i Kaderije kažu da je Adem boravio gdje? Na zemlji. I na zemlji je tražio u kući prolazno i šta je tražio? Vječnost. Pa kako vi nama prigovarate da ona koja je, da je to pogrešno što on tražio u džennetu gdje je vječnost, da bude vječan, tako mi vamo isto kažemo šta je. Kako može tražiti u kući koja je prolazna, definitivno to je zemlja, da jede sa drveta vječnosti da bi bio šta? Pa ne bi vječan nikako kad si na kući prolazno. Pa je, znači, nije ovo prigovor batil. Ne može, znači, biti nikako, ne može biti ispravan. Kad je šehol sam im temio u svojim fetvama na četvrtom 347. strani, kaže džennet u koga je nastanjen Adem i njegova supruga je, kaže, kod selefa ovoga ummeta i kod ehlu sunneta od džamata, kaže, to je džennet vječnosti. A kaže, pa i fe ezellehume šeitanu anha fe ahređehuma min makana fi. To je naredni ajet o kome ćemo govoriti. Pa je šeitan ih je prevario, pa ih je na grijeh naveo, pa ih je izveo iz njega. Odakle je izveo? I rečeno je, spustite se. Gdje? Na zemlju. Spustite se na zemlju. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. I vi ćete na zemlji boraviti do roka određeno. Bili su na zemlji, pa im je naređeno da iziđu iz zemlje, pa da borave na zemlji šta? Znači, ne može, braći, kogod govori suprotno kitabu, kitab ga otkrije. Odmah ga Kur'an ga otkrije, i sunnet poslanika i riječ islamskih učenjaka. Tako da ne postoji šubha, ne postoji sumnja da je neko ubacio od islamskih sekti Ehlu sunnetu vel džematu i da su oni kazali moramo Bogom razmisliti, čekajte da vidimo. Nema to. To je kao kula, samo punu kula od karata i to. Ja, ruši se sve. To je vjerovanje, to je znači menheđ Ehlu sunnetu vel džematu i o tome je odlika ovoga blagoslovnog menheđa.
kaže, i stanujte na zemlji do roka određenog, tu ćete biti do roka određenog, dok ne puhne se šta? U roku. Tu će vam biti vaš boravak. Uzvišeni Allah kaže, inne leke, ella te džuva fiha wala ta'ra, o enneke la tazme u fiha wala tabha. Ti, kaže, u džennetu nećeš biti neodjeven, nećeš biti u džennetu žedan, nećeš ostvijati u žegu. To u džennetu. Kad je uzvišeni Allah, kada ga uve u džennet, kaže, nećeš to sve ostiti. Ostijel se to sve na dunjalu. Kako ne ostiti? To ti je znači dokaz opet da mišljenje je tako kaderija i muatezila nije šta. Nije ispravno. Da to mišljenje nije ispravno. Kada je na sudnjem danu, kada bude bilo za šefat, koji hoće ljudi kod oca pa će kazati, oče naš Ademe, kaže, traži da se uđe u džennet, to je tako da se počne s obračunom i ulazak u džennet, bit će taj šefat Ruzban koji će biti, jel tako, striktan za poslanika sa osrame. Pa kaže, za vas je, kaže, iz dženneta izveo osim grijeh vašeg oca. Za vas je iz dženneta izveo šta? Iz kog dženneta? Dženneta vječnosti, nije sad u njaluka nikoga izveo, tu si, koliko god da griješi ostaje, ostaju ljudi i bit će im obračun. Pa je, znači, to dokaz da se radi o džennetu vječnosti. Okula minha ragaden hajsu čiktuma i jedite iz dženneta mirno, spokojno, sve što vam duša poželi i sve odakle želite. Ovdje se kaže ragaden hajsu čiktuma, a ima i mutevatir kirajet kome se kaže ragden hajsu šiktuma, sa sukunom na gajmu. Ragden i ragden. I to je mutevatir, kirajet, jeli, u vezi s ovim. A ragad je lijep, udoban život u kome nema nikakve tegobe. Ovdje da bijeo, samo, jel, da nekome je muka jest, nije da jede. U džennetu to je tako. U džennetu znači nema nikakve muke nema. To je taj džennet, pa Adem alejhiselam, ako je došao na dunjaluk, ima taj ragad, tako lijep život, to bi onda bio, znači, džennetsko jedno svojstvo na dunjaluku, to je nemoguće. Pa se džennet u svemu razlikuje i zato u džennetu na dunjaluku nema apsolutnog uživanja ni u čemu. I sve to uživanje mora prekinuti. Tebi kada je najdraže, mora šta? Prekinuti, tako? Tebi najdraže i ono šta? Prekine serija. Turska serija, ti gledaš. Tako je kod određenih ljudi. Njemu kaže, sad baš kad je najljepše, kažu, nastaviti se. Čovjek jedeš, ne znam, najljepšu hranu ti neko servira. Najljepši hljeb, najljepše, ne znam, ovaj, meso, ne znam, kolač, najljepši. Kada pogledaš odakle je to poteklo, da je došlo u tom obliku, tu je neko znoja i znoja prolio. Taj kolač od one prve zrna pšenice u zemlju koje se mora staviti, pa nadalje da to je tako da se to izraste, pa da se požije, pa da se samelje, pa da dođe, pa da se nađe neko stručan da to uradi, pa šporeti, pa struje. Sve, nema apsolutnog uživanja na dunjaluku. I zato ko sebi hoće da napravi džennet na dunjaluku, on nije shvatio prirodu dunjaluku, on samo muka imati problem. Toga nema ovdje, to je na drugom mjestu. Jedite odakle želite. Vola takrava hadihi šeđarete, i nemojte se približavati ovom drvetu. Nije rečeno nemojte jesti od ovoga drveta. Nego se kaže šta? Nemojte se približavati. I u tome je preventivno pravničko sankcionisanje. Nemoj se približavati. To šta znači u našem vremenu? To znači nemoj čatati. Nemoj tamo imati na viberu prijatelja nekakvog kojim ćeš kontaktirati, ali tako koji je suprotno polu. A nije ti mahar, nisi mu mahar. Nemoj dogovarati termini, nemoj pričati, nemoj nikakve komplimente davati. Nemoj se približavati zlu, jer kad se približiš ti si gotov. Nemoj samog sebe ispitivati. Nemoj kazati, ja
redovan sam na džami, na namazima, ja idem na predavanje, ja slušam. Nemoj rad nešto što te... Ola takrebu zina. Nemojte se približavati nemoralu. Nije rečeno, nemoj činiti nemoral. Nemoj se približavati. Sve što te vodi ka nemoral, i selam, i kelam, i osmije, i termin, i ništa. Jer te to vodi do čega? Do nemoral. Pa zato šerijat, znači, zaustavlja te, znači, to zlo zaustavlja ga u njegovom korijenu na početku, a kada to poprimi maha i kada krene, onda to je teško zaustaviti. Ona takreba hadih iz šeđarata i nemojte se približavati ovome drvetu. U ovome ajetu i ovome dijelu ajeta je dokaz da su muškarci i žene isti u propisima. Nemojte se približavati vas dvoje. Poslanik sam sam kaže u hadisu, koga bilježi Abu Davud, inne men nisa šekaiku ridžal. Žene su u propisima kao muškarci. To je značenje hadisa. I zato, svi propisi koji su došli za muškarce, vrijede i za žene, osim ako imamo dokaz da su žene izdvojene mimo tog propisa. Sve što vrijedi za muškarce, vrijedi i za žene. Osim uz dokaz. A neki učenjaci kažu, sve što je došlo posebno za žene, ne vrijedi za muškarce, osim uz dokaz. To je pitanje islamske jurisprudencije, nije nama ovdje sada bitno. Uglavnom, bitno je da su propisi došli za muškarce i za žene, i da su im propisi i obaveze isti i da će nagrada na sudnjem danu biti za ljude ista za muškarce i za žene. Osim ako je šerijat šta? Odvojio muškarca nečim posebnim. Posebno muškarcima ima posebnu nagradu u džennetu koju ne mogu imati ko? E, bio jedan profesor, jedan učenik pričao, bio na fakultetu i on je rekao, kaže, muškarci imaju hurike u džennetu. A kažu, a dobra žena, gdje je pravda? Pa kaže, pravda nalaže da i ona imaju šta? Da i ona može imati, jel tako? 72 muža. Boji se Allah, Allah, dobro. Uzvišeni Allah je to obećao muškarcu zbog njihove prirode. A žena nije to, njoj je ono što ima kod će previše. Može gledati to čemu. Nego žene pričaju tako, haljna ovakva, haljna onakva, odjeća ovakva, kosa ovakva, frizura ovakva, tako. To je priroda žena, to će imati u džennetu. To odgovara njenoj prirodi. I uzvišeni Allah je to striktno vjernicima, znači muškarcima, za njih je to striktno i posebno, i ne može doći ti i kaže, ako je pravda, onda pravda nalaže ovako. Ne nalaže pravda, pravda nalaže upravo prirodu na kojoj čovjek, šta? Stvore, to pravda nalaže. Pa, tu su muškarci izdvojeni posebno, da će šta to, a da kažemo, ne, muškarci je gledati sudnjem danu uzvišenog Allaha, a žene neće, kažemo, treba nam šta? Dokaz. Žene, bio ko radi dobra djela, bio muškarac ili žena, imaće nagradu kod gospodara. I nagrade su iste. Osim tamo gdje je šta? Gdje su muškarci, znači odvojeni nagradom zbog posebnosti koju uzvišeni Allah želi njima, a nema sumnje da će ona imati nasuprot toga isto ono čime će njihove duše biti zadovoljne i neće znači biti, jel tako, nikakvo nezadovoljstva, niti ljubomore, niti nešto slično tome. Pa su muškarci i žene isti u propisu. Dobro. Islamski učenjaci razilaze ovo drvo sa koga je jeo Adem, salam, koje je to drvo? Pa kaže Ibn Mesud, Ibn Abbas, Sejdu Džubeir, Ibn Hubeire i drugi, da je to grožđe. Da je to bila loza i da je to bilo grožđe koje je jeo. I zbog toga je, kaže nama na Dunjalku, zabranjeno da jedemo ono što se cijedi iz grožđa, misli se na vino, tako, ne svakako na sok. Neki kažu učenjaci da se radi o, da je to bila pšenica, ali je bila velika, da je to bilo kao drvo, i da su bile zrna te pšenice, da je bilo kao kravlji bubreg. Tako došlo u Israilijatima, tako, mi nemamo poslanika, znam tome ništa. Tako da postoji mogućnost, niti poričemo, niti šta, niti negiramo. Postoji mogućnost da je to bilo, a postoji mogućnost da nije. Pa kažu kada da je bila ta pšenica tako da je bila slađa od meda i da je bila mekša od masla. Znači bila jednostavno tako za konzumirati.
Pa je zbog toga, kaže uzvišeni Allah, učinio da to bude osnovna hrana sinovima Adamovim, jel tako, na ovoj zemlji, a to je šta? To je pšenica. Neki kažu da je to bila smokva. Da je to bila smokva. I zato neki muabiri kažu, oni tumači snova, ko vidi smokvu u snu, da je to kajanje. Vraćaju se na koga? Na, da je Adem pojao, jel tako, smokvu. Pa se kajao onako. Kaže Ibn Atije, Ibn Atije, Vendelusi, poznat profesir. A ima svoj skraćeni tefsir. Tako ga nazivam, skraćeni tefsir u 16. oblik. Skraćio, napisao, nije htio da nas šta? Nije htio da nas utreće. Kaže, ovo je, kaže, nema ništa, kaže o ovome, kaže, poslanika sam sad potvrđeno. To je došlo od Israelijacu došao u tom pogledu, kaže, pa nije nužno da moramo znati, bitno je da znamo da ima drvo koje je zabranjeno bilo Ademu, sa koga je on jeo i nepokoran bio svome gospodaru i ništa više od toga, a dok kaže, Ebu Nasr al-Kušajri, kaže da njegov otac rekao, kaže, to je bilo drvo iskušenja ispita za čovjeka. To je bilo drvo. I zato ne treba puno posvetiti ome pažnju, hajde vidimo kakvo je drvo. Da tražimo po knjigama kakvo bi to drvo moglo biti, što, kakvo god da je drvo, to ne mijenja šta. Propis je jedan. Ostaje, znači, da je to isto i ne treba, znači, oko toga, jel tako, zabaviti, jer ponekad imaju ljudi, zabave se sa znanjem, ostave fokus znanja, a uzimaju nešto što je sporedno. Nije problem, to je sporedno, ali ako ono ide na uštrb čega? Ovoga glavnog znanja, onda je problem. A imaš i ovome sporednom znanju nešto što ti nije nužno potrebno, što sve što je uzvišen Allah prešutao u Kur'anu ili poslanica u sunnetu i nije rekao, to ti ne treba. Došao je čovjek Šabiju i kaže mu, kako ime i blizu ovoj ženi? Kaže, po Šabiju, kaže, nisam, kaže, bio prisutan na toj svadbi. Kako je ime, ja ne znam. A došao mu je drugi i kaže mu, drugi kaže, dobro, kaže. Kako se zove, kaže, vuk koji je pojao Jusufa? Kako mu je ime? Kaže mu Šabiju, nije pojao Jusufa. Kaže mu, dobro, kako se, kaže, zove vuk koji nije pojao Jusufa? Njemu je vuk u glavi, on se nešto uhvatio sa vukom u koštac i on mora znati kako je ime, dobro, prvo, vuk ima ime svoje, vukov ima imena, nekomu dao ime posebno. Međutim, ljudi ponekad dolaze, jel tako, od kakvog je drveta štap, ovoga, Musa, alej selam, od kakvog je drveta lađa, Nuh, alej selam, je li to ovo drvo, god da je drvo, šta to kod tebe mijenja? Šta se kod tebe mijenja u propisu Nuhove lađe kada je u pitanju drvo? Ništa. Ne kažemo da to, kada bi bilo nešto potvrđeno, to čovjek ne treba znati, sve što je potvrđeno. Međutim, zabaviti se s otim, a ostaviti ono što je čovjeku bitno, to nije put ehlu sunneta u al-đemani. Isto tako razilaze se islamski učenjaci kako je Adem a.s. jeo s ovoga drveta nakon jasne zabrane. Nakon što mu je zabranjeno, kako je jeo s ovoga drveta. Pa neki kažu da mu je bilo zabranjeno da jede sa da su oni shvatili da je zabranjeno da se jede jedno drvo. S jednog drveta je zabranjeno jesti, a mimo toga nije došla zabrana, iako je bila ista vrsta. No tako. Imaš ispred sebe, ne znam, 10 krušaka, 10 stabala i kaže ti neko, ne smiješ jesti s ove kruške. I okreni se ovdje. Jedno misle, ne smiješ jesti s ove kruške ili sa svih ti stabala. Kako je to Adem, ali se nam razumio? Pa kažu da je razumio na ovaj način. Jer neki učenjaci kažu, ako bi čovjek rekao da neću jesti, kaže, ovaj hljeb. Kažu, ne smije nikako jesti vrstu tu hljeba. Ako je pšenični gotov, ne smiješ jesti, ako je, ne znam, ovaj ili onaj, heljin, ne smiješ nikako jesti. I od bilo što je napravio od helje, ne smiješ ti to šta, konzumirati. Međutim, poznato je kod hadijski učenja, ovaj, kod fakiha, ako bi čovjek kazao za određenu stvar da je neće jesti i zakleo se misli na to konkretno, a ne misli na tu vrstu. Pa kažu, pri Ademu je bilo ovo što smo spomenuli. Znači, bilo je
da mu je zabranjeno jedno drvo i na njemu je pokazano, a on je shvatio da može jesti sa drveta koje je slično njemu. Međutim, ovo mišljenje, iako ga je autor odabrao, Imam Kurtobi je nakon toga odabrao ovo mišljenje, nije ono jako. Nije jako, zato što je spolio, nemoj jesti s ovoga drveta, pa su jeli s toga drveta. A nisu jeli sa drugog drveta. Pa je ispravno da je to bila greška, jel, Adema, ali i sam. I onda islamski učenjaci iz ovoga izvode razne, kaže, kada bi čovjek rekao da neće jesti, ima pšenica, kada neće jesti ove pšenice. I neko to sameni, dakle vidite, smije li ne smije. Razilaženje veliko među islamskim pravnicima. Jedni kažu mora se iskupiti, drugi kažu ne mora se iskupljivati, jer nije jeo šta? Pšenicu, nego drugi kažu, oni koji gledaju i u smislu, to je kod njih isto. Nije jeo pšenicu u tom obliku, ali u stvari je jeo šta? Od te pšenice isto je. Imamo učenjake koji kažu, ne, Adem a.s. je ovdje shvatio zabranu, da to nije kategorička zabrana, to nije haram, nego da je to šta? Niži stepen, to mogu biti mekruh. Nije kategorička zabrana. Jer mi znamo da naredba u šarijetu može biti ili fard, ili sunnet, ili mubah. A zabrana može biti ili haram, ili mekruh. Zabrana ne može biti mubah. Ne može doći negdje zabrana u šarijetu i kaže se ovo je zabrana koja je dozvoljena. Toga nema. Ali može naredba biti da je samo šta? Muba. Uzvišeni Allah kaže وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ A kad se oslobodite i hrama, kada iziđete iz obreda, lovite naredba. Je li čovjek obavezan da lovi posle hađa? Je li mi to sunnet da lovi? Muba. Ali je došla naredba nakon zabrane. Pa kad dođe naredba u šarijetu nakon zabrane, onda ona nije na stepenu ni vađiva, ni stepena šta? Sunneta, nego je muba. A neki učenjaci kažu, vraća se ta naredba koja je došla posle čega? Posle zabrane, ona se vraća na ono što je bila prije čega? Prije zabrane. Ispetno. Ovako. Ostavimo sad lovu. Možda ima lovaca. Uzvišeni Allah kaže, bio sam vam zabranio posjećivanje kaburova, kaže, posjećujte. Bio zabranio, pa naredio šta? Kakav je propis posjećivanja kaburova? Jedni kažu, propis je u tom slučaju muba, a drugi kažu, ne, propis se vraća na ono što je bio šta? Prije toga, a prije toga bilo ljudima pohvalno da posjećuju kaburove, jer je poslanik zabranio nešto što su oni šta? Jer ne bi zabranio nešto što je bilo šta? Zabranu nisu činili. Nego, znači, dok ste, došla je zabrana, pa je, znači, posjećivanje kaburova. Prvo je bilo dozvoljeno, pa zabranjeno, pa onda šta? Pa dozvoljeno. Znači, propis mi se onda vratio na jedno od dvoje sobno razilaženje, znači, među učenjacima islamske i jurisprudencije, kako oni to, znači, definišu. Uglavnom, je, znači, desao se da je Adem uradio ono što je šta, što mu je bilo zabranjeno. Fetekuna mine valimin, kaže, pa da sebi nepravdu učinite. Dobro. Možemo li ovdje kazati da je, ovi učenjaci kažu, to je bio mekru, nije bio šta? Ara, nije bila kategorična zabrana, nego je bila mekru. Pa je Adem ali sam ipak šta? Prekršio. Ne može to proći. Zato što su u ajetu kaže fetekuna mina valimin, pa ćete sebi nepravdu učiniti. A ne kaže se čovjek koji učini mekruh, kaže li se sebi da čini nepravdu? Ne kaže. Jer za mekruh čovjek neće biti kažnjen. To je pogrdno, pokuđeno, neće biti kažnjen. Pa ne možemo kazati da je ovdje zabrana bila šta? Nižeg stepena, nego je bila kategorična zabrana. Uzvišeni Allah kaže fela yukhrijannakum min al-jannati fatashqa, nemojte da vas šejtan iz dženeta izvede pa da se patite. Bil se patio zbog mekruha? Ne, neće čovjek zbog mekruha, neće biti kažnjen. Pa je to dokaz da nije šta bilo ovo što neki učenjaci kažu, nego da je to bila zabrana, znači koja je šta? A kategorična, da nisu, znači nikako da je prekršen. Kaže mu Musejib,
I to isto kaže Ibn Kusajt, Jezid Ibn Kusajt, da je Adem a.s. ovo učinio nakon što ga je Hava napojila vino. Pa je opio se, pa je nakon toga šta učinio. Kažu, ne bi to učinio nikada zdravog razuma. I ovo nema potvrde u sunnetu. I imam Ibn Arabi, Ibn Arabi al-Malik je u Bekr, je ovo mišljenje odbacio žestoko nazvajući ga da je pasit, da je ništa, da je nevaljalo. Znači, nije, kaže, nije ovaj prihvatio ovo mišljenje, našto kaže što poslanici su zaštićeni od toga da činiš na velike grije. A šta je s poslanicima i velikim grijesima i malim grijesima? Jesu li zaštićeni od jednog i od drugog? I može li se desiti poslaniku nešto od toga? O tome ću više opala govoriti u našem narednom druženju, kad budemo nastaviti govoriti o ovome ajetu. Ja sam mislio da ćemo uspjeti završiti, ali ostalo je još dosta toga, ne bismo nikako mogli završiti. Pa ćemo više opala nastaviti o ovom ajetu. U narednom će da ono, Allah, da ono, da sam Allah, da ono, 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 da ono,